ima, ali evo ste u slobodnoj zoni, počela se radom u februaru mjesecu, trenutno su nam potrebni radnici sa iskustvom za šivenje. Trenutno imamo 40 radnika u pogonu, treba će biti još. Pa svi zainteresovani mogu da se jave ovdje na štandu. Za sada oko 10 radnika su nam potrebni za proizvodni pogon. Nagovestili ste da vam trebaju radnici sa iskustvom, da li mogu da se prijave i svi zainteresovani, da li prolaze neki vid obuke u pogonu? Da, ne, trenutno nemamo obuku u ponudi, ali poželjno je da radnici budu sa iskustvom, šivača, znači prvenstveno šivača sa iskustvom, sve prijave će biti uzete u obzir, nebitno da li su šivači, da li je radnik u kontroli ili na paku.